književni susreti Pemili koji okupljaju književnike nacionalnih manjina u Srbiji jedinstveni su na Balkanu i održat će se peti put u Novom Pazaru. Otvaranje je zakazano u četvrtak od 19.30 u Narodnoj biblioteci Dositej Obradović. U petak će se održati okrugli sto i književno veče na kom će se učesnici predstaviti insertima iz svog književnog stvaralaštva. Književne susrete organizuje Biblioteka Dositej Obradović uz podršku Ministarstva kulture i informisanja i grada Novog Pazara. Ove godine imamo šest učesnika, što je otprilike neki broj koji je pratio i prethodne susrete. Jedan od učesnika je naš domaći pisac koji predstavlja bošnjačku nacionalnu manjinu, to je Mevluda Milajac. Osim toga imamo još pet pisaca koji dolaze iz mađarske, iz rusinske, slovačke, makedonske i hrvatske nacionalne manjine. To su susreti koje koristimo za pre svega mogućnost da se međusobno upoznajemo, da relacije koje postižemo da donose određeni kvalitet, da nekako objedinjujemo naše aktivnosti i da imamo mogućnost da u perspektivi sarađujemo. Susreti su veoma značajni, posebno sa tog aspekta što su podržani od strane Ministarstva kulture i što imaju neku tendenciju daljeg nastavka.